U Dnevnom centru za stare osobe danas je za 112 korisnika Centra za socijalni rad Trebinje uručena novčana donacija porodice Galeb, ukupnom iznosu od 20.000 maraka. Pomoć je prvenstveno dodijeljena socijalno ugroženim licima, korisnicima jednokratne novčane pomoći Centra za socijalni rad Trebinje. Zoran Anđušić, direktor Centra za socijalni rad Trebinje, je istakao da porodica Galeb već duži niz godina poklanja značajna sredstva za najugroženije porodice iz Trebinja, pa je tako i ove godine 112 korisnika Centra za socijalni rad Trebinje dobilo novčanu donaciju porodice Galeb u ukupnom iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Donacija iznosi 20.000 konvertibilnih maraka koju smo raspodijelili na način da smo 27 korisnika po 300 maraka, 34 korisnika po 200 maraka i 51 korisnik po 100 konvertibilnih maraka rasporedili. Dugujemo veliku zahvalnost porodici Galeb na njihovoj humanosti koju iskazuju prema svom zavičaju. Milorad Matijašević, predsjednik fondacije Slobodan i Margareta Galeb, kaže da je povod dolaska svake godine u Trebinje da se hercegovački narod pomogne koliko je moguće. Matijašević, koji je sestrić Slobodana Galeba, je podsjetio da je njegov ujak preminuo u junu ove godine, ali da je porodica odlučila da nastavi humanitarni rad u Trebinju. Nadam se da će to i u buduće da se dešava, da ćemo to i u buduće raditi, ali u svakom slučaju ja bi još iskoristio priliku da uputim apel i ostalim ljudima u gradu Trebinju, privrednicima i ostalim, da daju neki doprinos i da ljudima koji su u stanju socijalne potrebe pomognu na bilo koji način. Slobodan Galeb je poznati humanista hercegovačkog porijekla koji je decenijama živio u Americi, a među brojnim dobročinstvima donirao i novac za dogradnju novog krila bolnice Trebinje.